Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica upoznao je zamjenika komandanta NATO štaba Sarajevo o uslovima u kojima žive stanovnici Sokolca i o razvojnim planovima Sokolačke opštine. Sigurno opština Sokolac je spremna za predpristupne fondove Evropske unije i pa fondove za potencijalne investitore, jer protekli mandat smo dosta toga uradili i trošili sredstava i energije i vremena za izradu projektne dokumentacije. Uspostavili smo dobru saradnju sa Svjetskom bankom, sa evropskim bankama, Evropskom razvojnom, Evropskom investicijom. Imamo veliki broj projekata. Sada ćemo, imamo i kad je u pitanju proizvodnja, prerada drveta, proizvodnja hrane. I zaista sam impresioniran uloženim radom i naporima da se ostvare projekti kako bi se otvorila nova radna mjesta u ovoj opštini. Kada je riječ o pristupanju NATO savezu, kapetan Lars je upoznat sa činjenicom da je u Bosni i Hercegovini u vezi s tim podijeljeno mišljenje. Istakao je načelnik Sokolačke opštine i naglasio da, kada bi Srbija kao jedan od garanata Dejtonskog sporazuma pristupila savezu NATO, to bi bio pozitivan signal i za Republiku Srpsku.